Sud Bosne i Hercegovine odbio prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine za određivanje mjere pritvora Atifu Dudakoviću i ostalima. Nastavljen trend rasta ubiranja poreza i doprinosa u Tuzlanskom kantonu. Kompanija Bingo Tuzla donirala 40.000 konvertibilnih maraka za SOS dječja sela u Bosni i Hercegovini. Na proširenoj esencijalnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona još 118 novih lijekova. Asfaltiranjem puta u Banovičkoj mjesnoj zajednici Aljkovići počela realizacija kapitalnih projekata planiranih za ovu godinu. Na farmi Spreča u toku proljetna sjetva, od ove godine zasijana i soja. Sutra u Bosni sunčano, prije podne u poslijepodnevnim satima lokalni pljuskovi i slabija grmljavina. Javos, proizvodnja i montaža PVC profila, stolarije, protuprovalnih garažnih vrata i roletni. Javos, drugo ime za stolariju. Dobro večer. Sud Bosne i Hercegovine odbio je danas prijedlog tužilaštva za određivanje jednomjesečnog pritvora Atifu Dudakoviću i još 12 osoba, pripadnika 5. korpusa, koji se terete za ratne zločine protiv civilnog stanovništva. Oni su u poslijepodnevnim satima pušteni na slobodu, a uvedene su i mjere zabrane, te prema njima ne smiju stupiti u kontakt sa oficirima i vojnicima koji su bili uključeni u vojnu operaciju SANA 95. na područjima opština Bosanska Krupa, Bosanski Petrovac, Ključ i Sanski most. Mjere koje je odredio sud uključuju i zabranu komuniciranja sa predstavnicima medija o činjenicama koje se odnose na ovaj krivični postupak, kao i javna obraćanja u vezi sa istim. Mjere zabrane će trajati dok za njima postoji potreba, a opravdanost ovih mjera će biti kontrolisana svaka 2 mjeseca. Podsjećamo, tužiteljka tužilaštva Bosne i Hercegovine Vedrana Mijović zatražila je da sud Bosne i Hercegovine odredi jednomjesečni pritvor Dudakoviću i ostalima zbog sumnje da bi na slobodi mogli uticati na svjedoke. A u organizaciji koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona sutra u 12 sati u Tuzli na trgu žrtava Srebrenice održat će se miting podrške generalu Dudakoviću. Iz koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona pozivaju sve građane da im se pridruže na mitingu podrške generalu Dudakoviću. U potpunosti je zaustavljeno curenje toksične materije iz taložnice Bijelo more fabrike u Lukavcu Šišeđam Soda u rijeku Spreču, a trenutno je u toku i sanacija pukotine na nasipu bazena. I dalje je na snazi preporuka lokalnom stanovništvu nizvodno od Lukavca da ne koristi vodu iz rijeke Spreče za zalijevanje poljoprivrednih površina, kao i bunare koji se nalaze u blizini, dok se ne utvrdi stepen zagađenja voda i zemljišta. A iz civilne zaštite Republike Srpske saopšteno je da se sutra očekuje da stigne mrlja formirana od hemikalija do ušća Spreče u Bosnu kod Oboja, a koja je primijećena jutros na području Gračanice. Također je izdato upozorenje građanima u slivu Spreče i Bosne da do daljeg ne koriste vodu iz tih rijeka. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine izvršila je 257 inspekcijskih nadzora na području federacije, kojim su obuhvaćeni porezni obveznici koji obavljaju ugostiteljsku, drvoprerađivačku, trgovinsku i druge djelatnosti. Otkrivena su 52 neprijavljena radnika, 68 obveznika koji nisu izdavali fiskalne račune, 28 objekata gdje je rad vršen bez odobrenja i 32 obveznika koji nisu imali fiskalni uređaj. Zapečaćena su 44 objekta, a u 133 slučaja izdato prekršajnih naloga sa ukupno 277.500 konvertibilnih maraka izrečenih kazni. Tuzlanski kanton već niz godina ostvaruje porast naplate javnih prihoda. Tako je bilo i u prva 3 mjeseca ove godine, kada je ostvarena ukupna naplata direktnih poreza i doprinosa veća za 5,1% u odnosu na prvi kvartal prošle godine. U kantonalnom poreznom uredu Tuzla smatraju da je to značajan porast, jer se radi o približno 9,6 miliona konvertibilnih maraka naplaćenih više. U strukturi naplate javnih prihoda koje kontroliše porezna uprava, visok rast ostvaren kod naplate poreza na dobit pravnih lica, zatim porast i u naplate poreza na dohodak, poreza na
imovinu, dakle svih direktnih poreza koje kontroliše ova porezna uprava. Znate, indirektni porezi su u nadležnosti uprave za indirektno oporezivanje. Naravno, rast je ostvaren i na području ukupne federacije i u federacije naplaćeno negdje oko 1,2 milijarde i ostvaren je rast negdje preko 6%. U Tuzlanskom kantonu samo za prva tri mjeseca ove godine u apsolutnom iznosu naplaćeno je 197 miliona maraka direktnih poreza i doprinosa, dok je za cijelu prošlu godinu naplaćeno 790 miliona. U strukturi naplate javnih prihoda u Tuzlanskom kantonu ostvaren je rast naplate doprinosa veći od 5%. U okviru ukupne naplate, dakle ovih 197 miliona, mi smo ostvarili i naplatu prinudnim putem negdje oko 3,1 milijuna konvertibilnih maraka. Mislimo da će se tendencija rasta naplate nastaviti u narednom periodu i u tom pravcu ćemo mi i naše aktivnosti organizirati, dakle sa aspekta kontrole strane porezne inspekcije, rad na terenu i sa aspekta rada poreznih ispostava u smislu praćenja poreznih obveznika i ovog postavljanja da blagovremeno prijavljuju i plaćaju svoje porezne obveze. Što se tiče inspekcijskog nadzora i u prva tri mjeseca 2018. nastavljeno je sa oblicima kontrole iz prošle godine, a obavljeno je 189 kontrola. Učestale su takozvane brzinske kontrole, odnosno kontrole rada na crno, rada bez odobrenja, evidentiranja, prometa i fiskalizacije. Reagovano i po prijavama građana, u čemu je prošle godine ostvaren uspjeh, a one su uglavnom bile opravdane, navodi direktor Hasanović. S akcentom na turizam, protekle sedmice održan je 9. Sarajevo Business Forum. Ova konferencija je okupila više od 1800 učesnika iz 50 zemalja, a zemlje regije predstavile su 225 konkretnih projekata. Tokom Sarajevo Business Foruma sklopljeni su brojni ugovori. Između ostalih potpisani su memorandumi o saradnji između malajskog FLAF-a i SIDA i BBI banke. Riječ je o ugovoru o financiranju iz malezijskog fonda. Predstavnici kompanije Teol iz Tešnja potpisali su ugovor o financiranju iz Malezijskog fonda za podršku razvoju malih i srednjih preduzeća. Fond je osnovala vlada Malezije putem ambasade Malezije u Bosni i Hercegovini i u saradnji sa BBI bankom, a namijenjen je razvoju privrede u Bosni i Hercegovini. Želimo se zahvaliti BBI banci i vladi Malezije na pomoću financiranja za završetke naših započetih objekata s kojima smo planili da proširenje naših poslovanja. Vrijednost fonda je skoro milion eura, a namjena je omogućavanje pristupa financiranjima projekata iz oblasti poljoprivrede, prerade hrane, građevinske industrije i turizma između ostalog. Sredstva iz ovog fonda će privrednicima iz cijele Bosne i Hercegovine omogućiti financiranja u iznosima od 10 do 300.000 maraka s rokom otplate od 12 do 120 mjeseci i grace periodom od 6 mjeseci. Ovo je jedan u nizu projekata vlade Malezije koji pokazuje iskreno prijateljstvo sa Bosnom i Hercegovinom i u ovom posebnom slučaju gdje žele pokušati podržati mala i srednja preduzeća u Bosni i Hercegovini i to je dobar pogon za njih. Mi se nadamo da će ovo biti početak daljih aplikacija prema BBI banci za odobravanje ovih financiranja i zahvaljujemo se BBI banci na vrijednom doprinosu i saradnji koja je rezultovala da ovaj projekt bude ostvaren. Također upriličeno je i svečano potpisivanje ugovora između SEEDS i BBI VIP Business kluba na unapređenju saradnje na polju trgovine, investicija, turizma i edukacije. Naši prijatelji iz BBI banke su nam upriličili sastanke sa nekoliko preduzeća iz Bosne i Hercegovine i radujemo se saradnji sa njima. Naši poslovi su slične prirode, to je ono čime se SEEDS bavi. I mogu reći da je ovo dobar početak saradnje, posebno one koju imamo sa Sabahom, jednom od malezijskih država. Saradnja na polju edukacije i obrazovanja dogovorena je između malajskog Human Life Advancement Foundation i BBI Akademije, te je dogovoren zajednički rad na obrazovanju budućih ekonomskih lidera. 9. Sarajevo Business Forum dobra je podloga za početak saradnje.
Svrha našeg učešća na Sarajevo Business Forumu je upoznati zajednice i poslovne ljude u ovom regionu šta mi imamo u Maleziji i južnoistočnom regionu i možda će ova platforma omogućiti da naši produkti uđu na evropsko tržište, što će rezultovati uzvratno ulaskom evropskih proizvoda na naše tržište. Predsjednik uprave BBI banke Amer Bukvić istakao je da su potpisani ugovori samo početak, te je u narednim mjesecima najavio još novih sa malim i srednjim preduzećima u Bosni i Hercegovini. Već petu godinu za redom kao najbolji prijatelj kompanija Bingo podržava rad SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine. Potpisivanjem donatorskog ugovora u vrijednosti 40.000 konvertibilnih maraka između Edina Ibrahimovića, izvršnog direktora za biznis operacije kompanije Bingo Tuzla, i Amira Omanovića, nacionalnog direktora SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine, ozvaničena je još jedna godina partnerstva. Kao i ranih godina, Bingo je najbolji prijatelj SOS porodice, mame Amire, finansirajući ukupne godišnje troškove porodice u iznosu od 32.000 maraka. Dodatnih 8.000 maraka osiguravaju da još 30 djece i mladih koji odrastaju SOS porodicama imaju sve što je potrebno u toku jedne školske godine. SOS dječja sela su za nas posebno važna. Pažnja koju im pružamo ne ogleda se samo u financijskoj podršci. Ukazivanje na potrebe ove djece i usmjeravanje projekata naših poslovnih partnera na SOS dječja sela je nešto što je neizostavan dio našeg poslovanja, rekao je Edin Ibrahimović, izvršni direktor za biznis operacije kompanije Bingo. Mladi su budućnost. Puno je tu emocija svaki put kad dođemo, pogotovo prethodnih godina kad smo bili u dječjim selima. Ja sam nas posebno fasciniran jer ovo je budućnost. Dakle, i kompanija Bingo i čitava država i realni sektor mora da razmišlja kako ćemo sutra, kako će naši mladi izaći na tržište rada. Nacionalni direktor SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine Amir Omanović naznačio je da kvalitet brige po kojim je organizacija SOS dječja sela Bosne i Hercegovine prepoznata duguju i prijateljima kakav je Bingo. Kompanija Bingo, pored toga što novčano podržava jednu SOS porodicu, pruža mogućnost nama da organiziramo razne aktivnosti za mlade, a u kontekstu razvoja njihovih kapaciteta i potencijala i spremanja za tržište rada. U proteklih 5 godina smo zajedno rasli i mijenjali se konstantno, unapređujući procese u organizacijama, naznačio je Omanović. Ono na što su posebno ponosni je prijateljstvo koje je iz godine u godinu snažnije. Zbog toga je zahvalio Bingu što je sve ove godine, kako je rekao, vrlo posvećen prijatelj SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine. Procjenjuje se da će za potrošene lijekove sa esencijalne liste koju je vlada utvrdila ove godine biti utrošeno između 37,5 i 39 miliona maraka. Na listi su 424 lijeka domaćih farmaceutskih kompanija i 717 lijekova stranih proizvođača. Smanjenje cijena lijekova na državnom nivou te suficit Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona doprinijeli su povećanju broja lijekova na esencijalnoj listi. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila esencijalnu listu lijekova. Lista je usklađena sa Zakonom o lijekovima Federacije. Na listi je 1141 lijek, što je na A listi povećanje od 95 lijekova, te 23 lijeka više na B listi. Većinu zahtjeva udruženja oboljelih građana na području Tuzlanskog kantona za uvrštavanje lijekova uvrstili. Vlada Tuzlanskog kantona je prva u federaciji koja je uskladila svoju pozitivnu listu lijekova sa federalnom, dakle, listom. Na pozitivnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona 424 proizvodi 5 domaćih farmaceutskih kompanija, a 717 60 stranih proizvođača. Vodili smo ovaj put također i računa i o domaćoj proizvodnji, gdje su svih 5, dakle, domaćih proizvođača zastupljeni sa svim svojim lijekovima koje imaju u proizvodnji, što pokazuje i omjer da su 40% zastupljeni na ovoj listi, a svih ovih 60 proizvođača stranih 60%. Smanjenje cijene lijekova na državnom nivou te suficit Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona doprinijeli su povećanju broja lijekova na esencijalnoj listi. Kanton Sarajevo, koji ima skoro duplo pa veći budžet nego naš zavod, ima 703 lijeka na svojoj listi. Znači, apsolutno mogu slobodno reći da je najbolja lista u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sumnjam da će biti
biti igdje ovako. Procjenjuje se da će za potrošene lijekove sa esencijalne liste ove godine biti utrošeno između 37,5 i 39 miliona maraka. U nastavku dnevnika. Asfaltiranjem puta u Banovićkoj mjesnoj zajednici Ajković je počela realizacija kapitalnih projekata planiranih za ovu godinu. Na farmi Spreča u toku proljetna sjetva, od ove godine zasijana i soja. Sutra u Bosni sunčano prije podne. U poslijepodnevnim satima lokalni pljuskovi i slabija grmljavina. Snabdjevanje električnom energijom kupaca na području Tuzlanskog kantona je uredno i nema znatnih problema i kvarova, istakli su u elektrodistribuciji Bosne i Hercegovine podružnica Tuzla. Kraćih zastoja bilo je krajem marta u nekoliko općina kantona zbog vremenskih neprilika. Nadležne ekipe su izlaskom na teren otklonile sve kvarove na 7 dalekovoda na području općine Živinice i stanje je, kako navode, sada stabilno. Krajem marta snabdjevanje strujom bilo je otežano u Živinicama, Kalesi i Banovićima i dijelu općine Lukavac. Izlaskom na teren elektromontera svi kupci redovno imaju struju. Kad je konkretno u pitanju područje općine Živinice, da napomenem da to kompletno područje napajamo iz 4 transformatorske stanice 35 na 10 kV koje su u sistemu daljinskog nadzora i upravljanja, a to podrazumijeva da naš dispečerski centar upravljanja koji je smješten u Tuzli, znači ima nadzor nad svim srednjenaponskim odlazima u navedenim trafostanicama, znači i ima signalizaciju da li su ti odvodi pod naponom ili nisu. Ukoliko nisu, znači znaju zbog čega je došlo do prekida snabdijevanja električnom energijom. U općini Živinice kažu da su problemi evidentni u svim mjesnim zajednicama, te da je dozvoljena vrijednost 220 volti najčešće dostizala samo do 150. Stoga smatraju da je potrebno uraditi kompletnu rekonstrukciju elektromreže. Od Kovača do Repuha nismo imali 3 dana električnu energiju. Znači treba izvršiti potpuno ili djelomično rekonstrukciju mreže na području općine Živinice i to gdje god je moguće samo nosiva kabla, a ne ovo što je do sad bilo prevaziđeno, zastarjela tehnologija i transport električne energije putem žičanih elemenata. S obzirom na vrstu kvarova, ekipe odmah izlaze na teren, kaže Brčaninović. Ako je kvar veći, angažuju ekipe iz Tuzle. Na području općine Živinice, znači tog 31.3.2018. godine, bilo 7 dalekovoda srednjenaponskih, odnosno 10 kilovoltnih koji su bili u kvaru zbog olujnog nevremena. Istog momenta, znači tog dana, su podignute sve ekipe i one tog dana nisu mogle mnogo toga napraviti iz razloga što je i dalje, znači sve do večernjih sati kasno, bio prisutan vjetar, po tom vjetru se nije moglo, znači, odmah intervenisati na otklanjanje kvarova, trebalo je sačekati da se to sve smiri. Nakon toga je obezbijeđeno beznaponsko stanje za one dijelove naše mreže koja je bila u kvaru, da se obezbijedi sigurnost i ljudskih života. Naredne sedmice uprava elektroprivrede Bosne i Hercegovine podružnica Tuzla sastaće se s načelnikom Živinica i drugih općina u Tuzlanskom kantonu i prezentovati eventualne probleme, ali i investiciona ulaganja. Budžetom za 2018. godinu općina Banović je za kapitalne projekte predvidjela oko 3,5 miliona maraka. Krenulo se sa asfaltiranjem, a prva dionica puta završena je u povratničkoj mjesnoj zajednici Aljkovići, naselju Lazine. Asfaltiranjem dionice puta u povratničkoj mjesnoj zajednici Aljkovići, naselju Lazine, općina Banović je započela s realizacijom brojnih infrastrukturnih projekata planiranih u ovoj godini. Radi se, znači, o rekonstrukciji i asfaltiranju dionice puta u naselju Lazine. Ukupna vrijednost ove dionice je 47.000 maraka, a dužina dionice je 350 metara. Inače, ovaj projekat zajednički sufinansiraju Ministarstvo za ljudska prava putem Fonda za povratak i općina Banovići i ovom prilikom se zahvaljujemo istim na pomoći u realizaciji ovog projekta. Naravno, ovo je još jedna naša briga za povratnička naselja i zajedno u saradnji sa Državnim ministarstvom za raseljene osobe. Ovo je već drugi projekat koji mi uspješno realizujemo i nadam se da ćemo
na dobrobit naših povratnika i dalje nastojati sve učiniti kako bi njihov život učinili što boljim i lagodnijim. Svaki pomak unaprijed za mještane Haljkovića mnogo znači, a novi asfalt samo je jedan od projekata planiranih u ovoj mjesnoj zajednici. Također planiramo da se uradi dionica asfalta u zaseoku Ikanović, znači koja također spaja zaseok sa centrom sela, te dionica asfalta u zaseoku Behranovina. Također bi se zahvalio dosadašnjoj saradnji sa općinom Banović i sa općinskim načelnikom, te se nadamo da ćemo i u budućem periodu isto sarađivati kao i do sada. Puno mi znači, zato što nisam mogao s posla kad idem, moram probirati kako da stanem, gdje da stanem, da ne polomim nogu, ali hvala svim ljudima što su učinili, eto. Bilo katastrofa, eto. Katastrofa, blato, voda nosila sve pred sobom. U budžetu općine Ivanovići za kapitalne projekte u ovoj godini izdvojeno je oko 3,5 miliona maraka. Planirano je između ostalog asfaltiranje 11 dionica puteva u mjesnim zajednicama, izgradnjom 5 vodovoda te rekonstrukcija javne rasvjete. Proljetna sjetva na farmi spreča u Kalesiji započela je sredinom aprila i trenutno su radovi u punom jeku. Na oranicama na kojima siju stočnu hranu za potrebe farme ponajviše je zasijano kukuruza. Od ove godine započeli su i sa proizvodnjom soje. Svaka poljoprivredna proizvodnja u kojoj je glavni proizvod mlijeko mora imati obezbijeđenu hranu za svoj stočni fond. Zbog toga farma Spreča iz Kalesije poklanja veliku pažnju sjetvi kukuruza koji koriste za silažu. Od ukupno 800 hektara koliko obrađuju, oko 600 hektara je zasijano kukuruzom. Sa proljetnom sjetvom započeli su polovinom aprila, a prve plodove svog rada očekuju već sredinom maja. Svi 800 hektara se obrađuje. Veći dio ide, kao što sam rekao, za proizvodnju kukuruzne silaže. Pored kukuruzne silaže radi se ozime kulture tipa tritikala, ječma ili pšenci, koji također idu za stočnu hranu. Po prvi put ove godine sijemo i soju, koja će biti kao neka koncentratna hrana za stočni fond na farmi Spreča. I naš cilj je prvenstveno obezbijediti kompletnu hranu za muzna grla. Farma Spreča je proteklih godina dosta ulagala u mehanizaciju, pa tako danas za obradu zemlje koriste najsavremenije mašine. Obrađuje se dosta zemljišta, bez mehanizacije to je nemoguće. Da. Farma Spreča je dosta uložila u nabavku novih mašina, traktora, priključaka, kombajna, tako da raspolažemo sa 12 traktora, jačine negdje od 100 konja do 220, sve je kupljena nova mehanizacija, silažni kombajn od 6-redni koji ima učinak recimo u sezoni kad se radi silaža i do 20 hektara dnevno. Farma danas posjeduje oko 1600 stočnih grla, od čega je polovica muznih krava, koje mjesečno daju oko pola miliona litara mlijeka. Jeste li u dosadašnjim godinama uspjeli proizvesti dovoljno hrane za sva grla? Pa mogu reći da jesmo. Imamo parcijele zasijane pod lucerkom gdje obezbjeđujemo kvalitetno sijeno, lucerku. Da. Kukuruznu silažu i tako da svake godine neke viškove napravimo za nekakve ekstremne godine, ekstremne temperature. Kao i godinama do sada, farma Spreča i ove sezone na svojim oranicama očekuje dovoljne količine kvalitetnog silažnog kukuruza, ali i rezerve u slučaju vremenskih neprilika. Pratili ste Dnevnik u nastavku sportske aktuelnosti i vremenski bilten. Hvala za pažnju i ugodno večer. Zgrabi kvalitet.
Zgrabi udobnost. Savršen dizajn. Zgrabi cijelu Dormeo Go kolekciju torbi, ruksaka i kreni. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo objektima i ugrabite 50% popusta na Dormeo Go kolekciju. Za beskrajne organizacijske mogućnosti i za jednostavno i praktično putovanje. Dormeo Go. Zgrabi i kreni u avanturu. Dormeo i Bingo. April 2018. godine zlatnim slovima će biti upisan u historiju Banovića i ženskog košarkaškog kluba RM Banovići. Pobjedom nad ekipom play-offa iz Sarajeva nakon produžetaka rezultatom 83-80 i ukupno 3-0 u seriji, Banovićanke su po prvi put osvojile šampionsku titulu i postale državne prvakinje. Ovo ja mislim istorijski uspjeh i što je najvažnije, nešto smo uradili, što sigurno nije rekao radio zadnjih 40 godina, to je 27-0, znači da smo bez jedne utakmice izgubljeni, znači došli do duple krune. Mislim da smo mi sam prvu utakmicu kod Basove, druge dvije smo igrali na jednu loptu, više sportske sreće. Šta reći? Nesretno izgubljena utakmica, čestitam Banoviću na osvojenoj kupi i mislim da su oni zaslužili titulu, su sporazum došli. Banovićke i košarkašice ni ovaj put nisu mogle bez drame. Neizvjesna dramatična završnica, produžeci i pobjeda u posljednjim sekundama. Ne znam šta da kažem, znači ovo je istorija ispisana, znači Banovića. Čestitam curama, Dani! Vratili smo se ovdje, osvojile smo bilo titulu! Neizvjesno do sad, do zadnje minute, dale smo sve od sebe. Pokazale smo 27-0 bez poraza. Mislim da smo zaslužile. Pobjede i titula nisu došle slučajno. Košarkašice, treneri, agilna uprava i fantastična publika koja je tokom cijele sezone bodrila ekipu zajedno su doprinijeli u ostvarivanju ovog historijskog uspjeha. Prije dvije godine smo znači bili već jednom nogom šampioni, ali su nam to oteli. Evo sam se nakon dvije godine vraćamo u velikom stilu i pokazali smo da smo najjača ekipa i da ćemo još dugo vremena biti jedna od jačih ekipa u našoj košarci. Naši su planovi da već narednu sezonu igramo u Baba Ligi, domaćoj Ligi kao u Baba Ligi i vjerujem da ćemo i tu stvarati dobre rezultate. Zahvaljujem se te publici koja je pratila cijelu godinu našu ekipu, zahvaljujem se na ovoj večerašnjoj prijedi koja me pripremila. Idemo dalje. Mislim da smo ovu sezonu odigrali majestralno sa 26 pobjeda smo zaokružili ovo prvenstvo. Mislim da ulazimo u istoriju kako naše grada, tako i države. Prije svega bih se zahvalila svojim djevojkama na veličanstvenom ishodu, rezultatu, borbi, srcu koje imaju na ovom terenu, a posebno našoj banovićkoj publici i gostima koji su došli u ovaj grad da nas podrži. Ekipa RM Banovića opravdala je ulogu favorita i u vitrine kluba donijela pehare pobjednika kupa i prvenstva Bosne i Hercegovine, koji će se, vjerujemo, još dugo zadržati u njihovom posjedu. Fudbaleri Slobode u okviru 7. kola Lige za opstanak pobjedili su na tušnju ekipu Viteza rezultatom 2-0, čime su napravili veliki korak ka opstanku Ligi. Prvu pravu priliku u prvom poluvremenu za domaće iskoristio je Edis Smajić u 16. minuti meča. Sa desne strane korner je izveo Osmanagić, loptu je sa druge stative glavom vratio u sredinu Husić, a sa peterce Smajić glavom šutirao i pogodio za 1-0. Na početku drugog poluvremena Tuzlaci su udvostručili vodstvo. U 52. minuti priliku je iskoristio Amer Bekić i na klupi Tuzlaka tada su odahnuli jer je vodstvo 2-0 bilo nedostižno za goste koji su na tušu pokazali izuzetnu borbenost. Do kraja smo izdvojili šanse koje su se dogodile u samom finišu meča. Prvo gostiju, zatim Ivora Vajcera koji je pogodio prečku. Nakon utakmice čuli smo mišljenja oba trenera. Mislim da je bila jedna dopadljiva igra jedne i druge ekipe. Mene samo žulja evo ova situacija prvog gola kad smo primili gol. Kapiten Marko Jeftić, ako kaže čovjek 36 godina, znači iz faula ga je gurno sleđao njegovih 5 metara. Nema razloga da mu ne vjerujem. Sam se nadam da nije sudac ovo namjerno previdio. Ostalo, inicijativa, terenska inicijativa domaćina, koju smo mi dobro stajali, držali su u bloku. Imali neke pol kontre i kontre, na kraju više od ovoga nismo mogli dati. Čestitao prije svega svojim momcima, dali su korektno od sebe sve što su mogli. Također čestitam
i domaćin na fair i korektnoj igri i na, mogu reći, zaslužene pobjede. Počeli smo sigurno utakmicu, jako dobro kontrolisali smo igru, znali smo da Vitez će biti jedan čvrst orah, jer oni su ove sezone 4 utakmice izgubili sa jednim golom razlike, 3 puta 1-0, 1 puta 2-1, tako da sigurno jedna neugodna ekipa na strani i meni je drago da se moji momci vratili, vidjelo je se da smo se vratili na pobjednički kolosek. Nismo se vratili 100%, ali jednostavno ovo je danas bilo dovoljno za 3 boda. Ja čestitam svima. Mislim da smo golove postigli u pravim momentima i pored vojstva od 1-0 Vitez nije pokušavao da izađe napolje, gdje bi nama sigurno olakšali posao. Međutim, drugi gol je odlučio utakmicu i još jednom čestitke mojim momcima, svežina je se vratila, ali vidi se zaista pod kojim pritiskom se igra i da neki fudbaleri čak i zakažu, mada smo mi puno bolja ekipa, ali jednostavno taj pritisak učini svoje i ko je ovakve utakmice igrao gdje ti moraš osvojiti bodove, zna koliko je to teško. Idući susret Sloboda gostuje u Zenici kod ekipe Čelika, a nakon ovog meča stvari u borbi za opstanak možda će biti puno jasnije. Akcijske cijene, veliko sniženje. Iz velike ponude Bau centara Titanik izdvajamo LED rasvjetu koja će vam umanjiti račun za struju. Nudimo rasvjetu koja troši 10 svjetlija činom od 100 vati. Kupujte sa osmijehom. Posjetite Bau centre Titanik u Tuzli i Kalesi. Ekstra sniženo u marketima Piemonte. Juneći ćevapi 400 grama prima VIP po super cijeni 3 konvertibilne marke. Juneće sučukice 300 grama prima VIP 2,80. Kobasice juneće 400 grama prima VIP blage ljute samo 2,10. Vino Viško bijelo 1 litar 2,60. Juhe Magi 51 gram 1 konvertibilna marka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Vremenska prognoza uz Eurodamjas Lukavac. Danas je u našoj zemlji preovladavalo umjereno oblačno vrijeme sa povremenom kišom. U ponedjeljak sunčano, prije podne ili u večernjim satima na sjeveru i sjeveroistoku Bosne umjeren porast na oblake može usloviti lokalne pljuskove. Jutarnje temperature od 10 do 16, dnevne od 24 do 30 stepeni Celsjusa. Centar Eurodamjas Lukavac vas nagrađuje. Za bezbjednu vožnju koristite kvalitetne gume, neka sigurnost bude na prvom mjestu. Kupi 4 ljetne Pirelli gume i učestvuj u nagradi. Eurodamjas i Pirelli vas vode na trku Formule 1. Mislite na sigurnost u saobraćaju, kako drugih, tako i vas. Eurodamjas. Biometeorološka prognoza je povoljna. Većina stanovništva trebala bi biti dobrog raspoloženja, hronični bolesnici i meteoropati neće imati izraženijih tegoba. Neophodno je povesti računa o zaštiti od sunca.
Pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prelazima Doljan i Bijača, kao i na ulazu u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prelazu Bosanski Brod. Trenutna zadržavanja na ostalim graničnim prelazima nisu duža od 30 minuta. Pojačan intenzitet saobraćaja tokom dana očekuje se i na putevima prema lokalnim izletištima. Vozače na svim dionicama molimo da voze maksimalno oprezno i da drže odstojanje između vozila. Zbog nastupajućeg praznika 1. maja, Međunarodnog praznika rada, večeras od ponoći do 2. maja do ponoći zabranjen je prevoz eksplozivnih baterija na području Federacije Bosne i Hercegovine.